Predstavnici udruženja demobilisanih boraca Armije Republike Bosne i Hercegovine u Brčko distriktu, porodice šehida i poginulih boraca te predstavnici vlasti iz reda bošnjačkog naroda odali su sinoć poštu šehidima i položili vijence i cvijeće ispred centralnog spomena obilježja u centru Brčkog, povodom 32. godišnjice od formiranja Armije Republike Bosne i Hercegovine koja je službeno osnovana 15. aprila 1992. godine. Obilježavanje je nastavljeno svečanom akademijom u prostorijama Islahijeta na kojoj je stavljen akcenat na značaj i postignuće ove formacije u periodu od 1992. do 1995. godine. Bivši načelnik štaba brigade i dobitnik Zlatnog Ljiljana Mirsad Bajraktarević prisjetio se vremena nastanka Armije Republike Bosne i Hercegovine. Iskren da budem, ja sam počastovan prije svega što sam živ, ostao preživio u ratu. Za razliku od mnogih naših šehida koji su dali život za ovo sve što mi danas imamo. To je jedna stvar, druga stvar, drago mi je da u lijepom društvu je okupljeno ovo i da treba da se proslavi, da se obilježi. Htio bih samo da napomenem da dan kao dan, 15. april, ne treba ga slaviti samo 15. aprila, nego treba ga češće i češće spominjati zbog mladih naraštaja i mlađih generacija. Jer ovo je istorija koja se ne smije zaboraviti. Bajraktarević je kazao da s obzirom na težak ratni put koji su pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine prošli, ovakva Bosna i Hercegovina ne bi bila njihov ideal. S obzirom na sve okolnosti iz čega smo mi i krenuli i kako smo nastali i sve to, i dalje je pred nama velika borba da se dovede puno stvari u red. Brigadni general Armije Republike Bosne i Hercegovine Sulejman Budaković naveo je u svom obraćanju da iako je u početku bilo veoma teško, ipak su uspjeli da se izbore za državu Bosnu i Hercegovinu. On je istakao kako je armija vremenom jačala da su od naoružanih uličnih mahalsko-seoskih i gradskih četvrti formirani bataljoni, brigade, a kasnije i operativne grupe koje su 1994. godine pretvorene u divizije. U jesen 92. godine su formirani korpusi, 6, kasnije 7. korpus Armije Republike Bosne i Hercegovine, ukupno 220.000 pripadnika, odnosno 30.000 policajaca u sastavu Ministarstva unutarnjih poslova Bosne i Hercegovine, prema tome nekih 250 i nešto hiljada je ukupno bilo patriota koji su vodili borbu i koji su uspjeli na kraju da sačuvaju državu Bosne i Hercegovine u ovom obliku u kojem se i dan danas nalazi. Na akademiji je posebno istaknuto kako su se pored Bošnjaka u redovima armije nalazili i Srbi i Hrvati i da su i oni dobijali ratna priznanja poput Zlatnog Ljiljana i Zlatne policijske značke. Budaković je dodao da je Bosna i Hercegovina zemlja svih koji u njoj žive te da su se tako prema njima i ponašali. Mi te borce nismo ni odvajali, ni smo imali pravo, niti je Bosna samo naš, jer Bosna je njihova i srpska i hrvatska i bošnjačka, znači svih nas, svih nacija i vjera koji žive u Bosni i Hercegovini, tako smo se i ponašali prema tim borcima, oni su se borili, puno je u Tuzli recimo bilo boraca, puno je bolje u Manevarskoj brigadi, od 251. odnosno kasnije 250. oslobodačkoj brigadi u Tuzli, puno je bilo Srba, ja sam knjigu napisao, u knjigi postoje, desetine Srba, boraca koji su poginuli na tokom rata, od našeg odbrambeno-oslobodilačkog rata i tako dalje. Budaković smatra da je mir privilegija koju treba čuvati, a kako je rekao, trenutne nesuglasice mudro rešavati za dobrobit budućih generacija, koje ne bi smjele da prođu ono što su preživjeli njihovi prethodnici 90. godina. Dodao je da se činjenice trebaju prezentovati mladim naraštajima u cilju očuvanja kulture sjećanja.